Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik upozorio je da je najnovija odluka Ustavnog suda BiH flagrantni državni udar, jer predstavlja atak na teritorijalnu organizaciju prema kojoj Republici Srpskoj pripada 49%, a Federaciji BiH 51% teritorije. U članu i kroz jedan Ustava BiH navodi se da BiH sada funkcioniše sa modifikovanom unutrašnjom strukturom i sa postojećim međunarodno priznatim granicama. U prevodu, teritorija pripada entitetima, poštujući aneks 2 Dejtonskog sporazuma, koji govori o međuentitetskoj granici, a spoljna granica predstavlja međunarodno priznatu granicu BiH. On je naglasio da državna imovina nikako ne može biti imovina BiH, jer BiH nema odrednicu država ili republika, niti bilo koju drugu. Dodik je dodao da imovina može biti isključivo u vlasništvu Republike Srpske i Federacije. Istakao je da postoji znak jednakosti između zemljišta i teritorije, a teritorija isključivo pripada entitetima. Ustavni osnov za posljednju odluku Ustavnog suda je potpuno neprihvatljiv, stoga je potrebno da institucije Republike Srpske preduzmu sve neophodne aktivnosti da zaštite Dejtonsku strukturu Bosne i Hercegovine i autonomiju Republike Srpske. Dodik je naglasio da je odluka Ustavnog suda BiH politička i da odgovor Republike Srpske neće izostati. Milan Petković smatra da je Ustavni sud svojom odlukom ušao u sferu entitetskih nadležnosti, te naglasio da bi eventualno knjiženje zemljišta Srpske na BiH značilo reviziju Dejtonskog mirovnog sporazuma. Ukoliko bi se na ovaj način poljoprivredno zemljište, odnosno teritorija Srpske, knjižila na BiH, to bi značilo reviziju Dejtonskog sporazuma i umanjenje kapaciteta Srpske. Ovdje BiH posredstvom Ustavnog suda BiH želi da otme zemljište, kao što se to u posljednje vrijeme pokušava određenim zakonima u Crnoj Gori. Pravni ekspert Vitomir Popović kaže da Ustavni sud BiH nije nadležan da odlučuje o poljoprivrednom zemljištu, jer ono pripada Republici Srpskoj i Federaciji BiH, što je jasno definisano Dejtonskim mirovnim sporazumom. Ustavni sud BiH odlukom o poljoprivrednom zemljištu želi da kreira novi ustavni poredak u Dejtonskoj BiH, što je nedopustivo, rekao je Popović.